Allah kaže ome yukini Allahu fema lehu min mukrim. A koga Allah ponizi, nikoga poštovanim ne može učiniti. Znači, da bi čovjek bio na dunjaluku uzvišen ili ponižen, to ovisi da li će uzvišeni Allah uzdignuti čovjeka, će ga poniziti. Pa koga uzvišeni Allah, kome uzvišeni Allah da mjesto na dunjaluku, nikomu to mjesto ne može uskratiti. Koliko je ljudi bilo koji su predvodili dunjaluk i ostali su bez spomena, a bili su jaki, bili su silni, imali su dunjaluk u svojim rukama. Međutim, ostali su bez spomena, ne zna se za njih. Kako kaže Hasan al-Basri, kaže Allah je odbio osim da ponizi onoga koji je nepokoran njemu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa kada bi se sakupili svi ljudi i džini da ponize čovjeka koga je Allah uzvisio i kome je dao mjesto zemlje na putu, kao da se svi iskupe i da mu daju nekako mjesto uzvišenja, Allah mu to ne želi, ne mogu mu to priuštiti. Pa je uzvišenje Allah azza wa jalla uzdigao svoje poslanike jedne na drugima, dao je mjesto odabrano svojim poslanicima. Kaže za Ibrahima a.s. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَى قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَنْ نَشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ. I kaže, to su naši dokazi koje smo dali Ibrahimu protiv njegovog naroda. Kaže, mi dižemo stepen koga želi Ibrahim a.s. Pa ostaje spomen ko svih ljudi, i muslimana, i kršćana, i jevreja, ostaje Ibrahim a.s. spomen pojeg. Kome uzvišenje Allah da, je tako mjesto. Kaže za Idrisa, وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا, i kaže, mi smo ga izdigli na jedno veliko i lijepo i poštovano mjesto. Uzdignut je znači ko? Idris a.s. na jedno lijepo i veliko mjesto zbog poslanstva. Od tilke rusulu fadalna ba'dahum ala ba'd, to su poslanici odlikovali svoje jedne na drugim. Nerfa'u derajati men naša, dižemo stepen kome želimo. I kaže uzvišeni Allah za Yusuf a.s. nerfa'u derajati men naša, dajemo stepene kome želimo. To su znači njegovi poslanici. A od posljednjih mjesta koje su dobili njegovi poslanici jeste mjesto našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَ, i digli smo tvoj spomen. Ostaćeš spominjan Allahu poslaniče po dobru. Pa ga spominjemo kad učimo ezan. Spominjemo kad učimo ikamet. Spominjemo ga kad poslije abdesta. Spominjemo ga kad ukopava u mejta, pa kažemo bismillah, ala sunnete Rasulillah. Ne samo to, spominjemo poslanika sallallahu. Da ne vrijedi islam čovjek ako ga ne spomenu. Ne možeš biti musliman ako ne kažeš o Muhammedu Rasul, o ene Muhammeda Rasul. Ne možeš biti musliman. Ne vrijedi islam nikam tvoj. Pa je poslanik govore, parana rekle zikre i nismo ti digli tvoj spomen o Allahu poslaniče. Spomen da uvijek se spominja sa Allahom. Kaže uzvišen Allah uzvišen, me yuti Rasule fe kada Allah. I cijenjeni sestra, Allah dao svako dobro. Vi možete pričati koliko želite, a mi možemo nastaviti s predavanjem tek kad vi prestanete pričati. Mi ćemo sačekati koji. Vi se ispričajte, pa ćemo mi nastaviti kad vi završite.
nije gore, a ja mislim da je to napravo. Šta je? Ne, odlično imati lijepo mišljenje o drugima. Pa je uzvišen Allah azzawajal uzdigao spomen poslanika sallallahu da kaže Ome jutra Rasule faqad ata'a Allah, ko se pokori poslaniku, taj se pokorio Allah. I kaže uzvišen Allah azzawajal inna alladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, yadu Allahi fawqa aydihim. Oni koji su tebi dali prisegu, oni su dali prisegu Allah. I kaže uzvišen Allah azzawajal wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, Allah i njegov poslanik su preči da im udovolje. Pa je spominan poslanik sallallahu uporedo s uzvišenim Allahom kao poslanik, kao vjerovjesnik. Čak je došlo Ebu Sejid al-Hudriju, u hadisu Ebu Sejid al-Hudrija je došao kod imama Ebu Jale i kod drugih, da je Džibril alejhi selam rekao poslaniku sallallahu kaže: O Muhammede, znaš li kako ti Allah uzdigao spomen? Kaže, ne znam. Kaže, rekao je Allah, kaže, neće biti spomenut, a da neće biti spomenut sam. Ali hadis da. Hadis nije ispravno, da. Ali je značenje šta? Ispravno, znači ispravno. Kad god se spomene ko? Allah spomene se, znači spomene se tu i poslanik sallallahu, znači kao njegov vjerovjesnik. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, ima jedan ajet koji je čudan ovako, kaže uzvišeni Allah: وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَلِكَ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ. Kaže, kad je Allah uzeo od svih poslanika ugovor, obećanje, ako vam dođe poslanik koji potvrđuje ono što vi imate, kaže da ćete u njega vjerovati i da ćete pomoći. Hoćete li? Pa su prihvatili to poslanici. Poslanici svi su prihvatili da ako dođe u vrijeme kada živi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da će u njega vjerovati i da će pomoći. To je ugovor svih poslanika da su pristali. Možete zamisliti kako je to mjesto? Neće Ibrahim a.s. poslanika sa svih godina, između Sa i njega isto tako, Idrisa, Nuha, da ne govorimo. Međutim, oni su svi imali šta ugovor i obećanje dale Allah uzvišenom, ako se dožive poslanika Muhammed, da će u njega vjerovati, da će mu pomoći. To je kulminacija počasti naše potvore fa'ana leke zikre. Allah učinio spomen njegovim velikim i, jel tako, među ljudima opće prihvatljivim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem predvodio ljude u namazu kada su bili na Mirađu. Odnosno predvodio je poslanike u Bejtul Makdisu u namazu. I poslanik sallallahu ušao u džennet i u džehennem. Vidio ono što se dešava. Vidio ono što se dešava u džennetu, vidio što se dešava u džehennemu. Vidio ljude koji su kažnjavani tamo. To su znači sve odlike našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koje su znači posebne. Ali je uzvišeni Allah azzawajal odvojio poslanika sallallahu alejhi ve sellem tako da kada vidi nasrtaje i napade na njega da to ignoriše, da zaobiđi to jednostavno. Nemoj se Allahom poslaniče zabaviti time. Allah će te sačuvati. Allah će, Allahu jasimuke mine nas. Allah će te sačuvati od ljudi. Iz toga poslanik je sallallahu alejhi ve sellem brojne neprijatelje. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. I tako smo učinili svakom poslaniku neprijatelje od džina i od ljudi. Šejtana od džina i od ljudi. Koji su jedni drugima kićene besede govorili da bi tako u zabludu. Imao je poslanik svoje neprijatelje.
Međutim, svako koje god pokazao je prijateljstvo prema poslaniku, on je imao ružnu konačnicu. To je Allahov sunnet na zemlji. I to je sunnet, znači, koji je, ne može se promijeniti. Buharija i Muslim su zabilježili predanje da je od Enesa ibn Malika, da je jedan čovjek bio koji je primio islam i bio je kršćan i primio islam i on je pisao poslaniku sallallahu. Bio pisan, nije objavljen, nego pisan, mislim o tome. Kako zabilježili islam. Pa je rekao, odmetnuo se i rekao, kaže, pa Muhammed kaj ne znaš što mu ja napiše, to što mu napiše, to za drugo ne znam. Pa je umro. Pa kad je umro, ukopali ga. Pa ga je zemlja izbacila. Pa su došli i kazali njegovi rodbina, kažu, ovo je, kaže, djelo Muhammedovi ashaba, ovo baš nije lijepo. Pa su iskopali dublji kabut, veći, čvršće, to se uradili za. Su tada našli opet na površinu zemlje. Kaže, opet ovi ne daju, kaže, mirani nakon smrti. Pa su iskopali još dublji kabut, još veći, pa su ga treći put našli na površinu, pa su ga ostali. Kažu, nema ovo veze sa ljudima, ovo je, što kažu ljudi, viša sila. Ovo je, to je uzvišenje Allah dao tako da pokaže da ni zemlja neće. Ebu Leheb, amiđa poslanika sallallahu koji je na najveće muke stavio Rasulullah sallallahu. Kada je umro, kaže neki da se je bio toliko bio zaražen kada je umro da niko nije mogao prići. Da su ga morali štapovima gurati do jedne rupe. A u jednim spredajama kaže do jednog zida, pa zid na njega navali, pa onda taj zid sad pregleda tako ostane. Znači, niko nije mogao prići da ga ukopa ko insana, nego štapovima guraju tako i to moraš biti, izložiti sebe tako opasnosti da bi ga ukopao. Njegov sin Utbe ibn Abi Leheb, on je slijedio čvrsto sunet svoga babe. Po njegovim stopama više. I stalno uznemiravao poslanika sallallahu. On je bio zet poslanika sallallahu. On želio njegovu kćerku. Pa je poslanik sam naredio da se razvedu. On je stalno uznemiravao. I prije što bi krenuo negdje na put, kaže, odete već sad da izveđa Muhameda tako da se, kao mi kajemo da donese čovjek salavata, da se osvježi imanski, on je tako se osvježavao tako što bi vrijeđao poslanika sallallahu. Pa je otišao, izvrijeđao ga, pa je ismijavao se sa surom Neđum. Pa je poslanik sam rekao, kaže, Allahumma salli alejhi kelben min kinane. Kaže, Allahu dragi, kaže, pošalji na njega jednog od svojih pasa. Pa su otišli u Šam, vratili se s puta, došli na jedno mjesto da odmare, kaže, ja se bojim Muhammedove dobe. Kažu, što se bojiš? Mi smo od tebe družina, vidiš koliko nas je. Sad nama je karavana. Imamo oružje. Naredat ćemo, kaže, ove žakove, ove žita. Ti u sredini, kaže, mi oko tebe. Hajde, kaže. Ali on sam strah. I legao naviče spavati, kad su sve nakon zaspali umorni, došao je lad, mirisao jednom po jednom i kad je došao do pravog, kad ga je uhvatio, odmah mu je pola lica otkinuo. Pola glave otkinuo. Kažu šijada, ovaj predaje dobar, da ima dobar lanac prenosilaca. Znači, događaj koji je bio, koji je desio se, završio, znači, sin, poput babe, tako, međutim, pouku uzimaju samo razumom obdareni. Bio je čovjek koji se zvao Haris ibn Ajpal, ili Al-Tala, ili Ajpal, ovisno ime, razilaze se. I on isto tako vrijeđao poslanika sa osame, pa jedne prilike pojeo ribu. Pa nije mogao ugasiti žeđ ničim, nego je pio dok nije stomak mrsno. Nije mogao, znači, žeđ ugasiti, nego mora piti, toliko je napio, znači da je samom sebi, znači, presudio, a bio oni koji su vrijeđali poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kod Muslima ima predanje da je Ebu Džehl jednoga dana kazao, kaže, Muhammed nam dolazi i kaže, nešto on to plaho klanja oko Kjabe. Kaže, ja ako ga vidim da klanja, sigurno će, kaže, doći nogom će mu, kaže, pogaziti, kaže, vrat. Pa je poslanik došao jedan ušao, kaže, evo. Pa je ušao i na sebi poslanik pao u namazu, prišao Ebu Džehlu,
Pa kad je prilazio, samo se počeo vraćati nazad i rukama nešto brani se. Pa ovi mu priđu, kaže, Ebul Hakem, šta je bilo? Ma kaže, ja sam vidio strahote i kaže, vidio sam vatru i vidio sam hendek. Vidio sam ja kanal, da kakve pun vatre ispred mene, vidio sam kada je kriva i strahote, kaže, ja sam se morao vratiti, kaže, i pobjegao. Kaže, poslanik, da mi je prišao, kaže, melek i bi ja, kaže, raskomadali komad, samo da mi prišao. Wallahu jasimu kuni nas, Allah me čuva od ljudi. Došao je pri mama Ahmeda se vredostojnim lancem prenosilaca da je Fatima bila radijallahu ta'ala među blizini Kjabe. Pa je čula kako mušnici se dogovaraju kako će ubiti poslanika sallallahu. Kada uđe u Kjabu, blizu Kjabe, kaže svaki od njih je, kaže, znao šta mu valja činiti i kaže vidio je svoj udio u tvojoj krvi ko Allahov poslanik. Če došla Fatima, žali se poslanik sallallahu. Kaže, kćerko moja, kaže, donesi mi, kaže, abdest, donesi mi vodi za abdest. Pa je abdestio, pa je otišao u Kjabu. Kad su ga vidjeli, kaže, evo ga, dolazi, a kriterim se. Pa su im samo glave popadale na prse i ušutali se. Pa je prišao i stao iz njihove glave, poslanik sallallahu. Jer bio najhrabriji čovjek. I uzeo šap pijeska i bacio, kaže, šahete mu, kaže, lica vam se nakazila. I okrenuo se otišao. I upravo su tako i prošli. Svakoga koga je prašina dokačila, završio je onako kako je završio na Bedru. El-Walid ibn Mugire, El-Mahzumi, isto tako, po njemu je uzvišen Allah objavio ajete u suri Al-Mudaththir. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يكمل كلا انه كان لآياتنا عنيد. Ne znam, nema ih u Kur'anu da je tako osuđen kao ovaj čovjek koji je vrijeđao za ovog poslanika sallallahu alejhi wa alihi wa sallam. Kaže Urva ibn Zubair da je upitao Abdullah ibn Amra ibn Asa, kaže, šta su mušici učinili najviše poslaniku, tako drži Buharija. Kaže, to je kada u namazu, kaže, pa ga je prišao, to je trebao majit, i kaže, omotao svoju odjeću oko njegovog vrata i počeo stezati. Pa je prišao Ebu Bekr i ufatio ga za leđe i gurnuo ga. To nije, nema puno hrabri koji može uvati oknu i vreme majte i gurnuti. To je predvodnik u Mekke, o Zebu Džehla i tu ekipu, to je glava Mekke. Kaže, hoćete li kad ubiti čovjeka samo zato što je rekao Allah je moj gospodar i kaže da sve ono što ja sam dokaz. Ebu Bekr. Niko drugi nije. Ebu Bekr vam je među ashabima ono što je poslanik sa među poslanicima. To je. Kad došao je kod u vjerodostojnom predanju kod Buharije, kod Ebu Darda, kaže, sjedio sam, kaže, u blizini poslanika, pa je prišao, došao, kaže, Ebu Bekr. A kaže, vuče svoju odjeću, kaže, tako da je paljeno od kriva. Kada ga je vidio poslanik, kaže, vaš se prijatelj s nekim, kaže, sporječkao. Nešto je vidio. Pa je prišao, kaže, Allah poslanik, šta je mu rekla? Kaže, Allah poslanik, ja sam bio s Omerom. Predaj kod Buharija. Ja sam bio s Omerom. I kaže, rekao sam, malo sam Omer, i kaže, rekao sam Omer, kaže, jednu riječ, kaže, pa sad, kaže, tražio je njega halala da bi oprostio. Kaže, pa nije htio. Pa došao da. Omer umeđu vremenu se pokaja i ode gledu neka kući. Kuca, kaže, nema nubel. Odmah zna nije poslanika zvaca. Nema nigdje drugog. Ja je kuća nekad poslanik, nema trećeg mjesta. Prilazi sada, Omer se pokajao, traži, prilazi Omer sada poslaniku, i Ebu Bekru. A tu sjedi Budadaja, sahabi.
Prilazi Omar, a lice poslanika mijenja se. Pa je Ebu Bekr kleknuo na koljena. Vidi Ebu Bekr šta će biti. Vidi Ebu Bekr da je problem. Kaže Allahov poslanik, kaže, ja sam bio nepravedan prema njemu. Ja sam njemu rekao riječ, on meni. Ja sam kriv. Da nije on. Allahov poslanik lice se promijenilo. Kad je došao Omar radijallahu anhu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, mene, kaže, Allah poslao, kaže, vi ste me laži tjerivali, a Ebu Bekr je, kaže, rekao, istinu je kazao. Kaže, Ebu Bekr me, kaže, pomogao mojim svojim imetkom i sobom, dok ste mi lažu tjerivali. Kaže, fehel entum tariku li sahibi, kaže, pa hoćete li, kaže, ostaviti moga Petra više na vijeku. I to pogleda kako. Ebu Bekr kriv, prizna da je kriv, da je rekao riječ koju treba reći. Ništa, Omer nema tu. Kaže, hoćete li i to 2 puta ponoviti, kaže, pa nakon toga Ebu Bekr niko više nije. Znači, kad bi smjeli kazati, ovako bi kazali, Ebu Bekr je u kriv, on je u pravu. Ebu Bekr može biti kriv. Pod naovizacima, vedite. Ebu Bekr, znači, ne može biti u krivu. Jer on ima toliko kredita. Kod poslanika se toliko uradio da to nije lako potrošiti. Pa Omer je uredio, Omer je ti slavi slava, ali Omer je gdje stio Ebu Bekr? Velika razlika ne Ebu Bekr. Radijallahu ta'ala anhu. Pa je, ima isto predaj sa Rebijom Eslami, koji bliži ima Mahmed i Tabarani i drugi, da su Rebija Eslami i Ebu Bekr tako malo sporičkali. Pa je došao, kaže, pa je rekao Ebu Bekr njemu riječ koju je prezirao. Rekao nešto što ne voli, bilo sam. Kaže, reci mi, kaže isto, vrati na isti način pa da bude, da to poravna, kao osveta. Kaže, neću. Ja to te kažem, ti si, Ebu Bekr, ja, ti jesi me rekao, ja neću te. Kaže, sad ćete, kaže, tužiti prijatelj poslanika, ako ne kaže. Pa Ebu Bekr krenuo, ode kod poslanika, evo, i ide za njim Rebija Eslama. Prolazi je pored njegovog plemena Eslama, pa pitaju šta je, kako je, kaže, tako, pa kaže, pa kako te Ebu Bekr prijavljuje on kriv? Kaže, bježte, razbježite, kaže, mičite se s puta i nemojte, kaže, biti sa mnom. Ako se okrene Ebu Bekr, kaže, pa vidi da ste vi stali uz mene, moje pleme, da me pomažete. Kaže, može se Ebu Bekr naljuti. Pa se zbog njegove ljutnje, kaže, naljuti poslanik, pa se kaže, Allah naljuti zbog ljutnje njih dvojica. I kaže, ja sam onda propon, bježte, pa što nas savjetiš, kaže, gubite se da ste. Pa je otišao i došao do poslanika, sam ti rekao, tako Allah poslaniče. Ispričao, dolazi nakon toga Rebija. Kaže Rebija, ma neke odnositi. Kaže Rebija, šta je to bilo i tebe, Ebu Bekra? Allah poslanič, kaže, Ebu Bekr mi je rekao jednu riječ, tako je lapsus bio, mi je rekao, hoće da ja njemu vratim, a ja neću da mu odgovorim isto. Kaže, reci mu, kaže, gafar Allah, neke ja ga Bekr. Reci s njim, Allah te uprostio Ebu Bekr. Kaže, pa sam rekao. Kaže, Hasan al-Basri, pa sam Ebu Bekr okrenuo i odšao prašući. Znači, ne da poslanica, od jednostavno, Ebu Bekr je nešto posebno. Pogledajte, u Mekki, kada su svi stali na jednu stranu, kada, jednostavno, ne Ebu Bekr, znači on je bio tu, prije uz poslanika, sam sam gledao taj bio koji ga je branio. Kaže Abdullah ibn Saud, jednog dana je poslanik klanjao kolju. Pa je rekao Ebu Džehl, kaže, ko će ustati, kaže, i baciti mu, kaže, utrobu, devet na leđa. Pa je ustao ovaj nesretnik, ukvenu mu ajnicu. I to uradio. Kaže, Ibn Sud, a ja, kaže, gledam i kaže, ne mogu mu pomoći, ne smijem, kaže, doći do moga zapređa. Znači, Ibn Sud je lavi slava. Kaže, ja ne smijem se osuditi, priči to. Kamo sreće da sam kada je smio da sam mogao. A Ibn Sud se to nije bilo. Pa je došla Fahmija u tom maknula sleđa, pa je poslanik digao glavu i dobio protiv Ebu Džehla i protiv Utbe ibn Rebija i Šejbe ibn Rebija i Ukveta ibn Muajta i Umer ibn Halefa i Umar ibn Valida i ostali, pa su svi završili na Bedru kako su završili.
Imam Tabarani zabilježio da jedne prilike prolazio i kaže suti da ova predaja je dobra, bliže nam dovoljih drugi, Behri, da najbolje drugi, da je prolazio poslanika sa Džibrilom jednoga dana, pa je poslanik se požalio Džibrilu na određeni ljudi, pa se pozvalio na njih petericu. I njih peterica, svi su završili kako su završili. Znači, a najgore je prošao od njih, ovi su neki, tako, bili su, znači, iskušani raznim ovim iskušenjima, a najčudnije iskušenje je bilo Lesvojda koji je bolje toga dana govorio sinovima, kaže, zar nećete, kaže, mi pomoći, pa napadaju me, ko te napada, pa napadaju me, pa ruke, i dok nisu oči, znači, dok ga nisu slijepili. Allah je poslao svoje vojske, znači, koji su ga, znači, zaustavili u njegovim namjerama. Tako da svako ko nasreće ličnost poslanika sa osanem mora imati ružnu olakšicu. Uzvišeni Allah ne dozvoljava da ne samo naše, da bilo koje druge poslanike, ali naročito naš vjerovjesnik sa osaname, ko je na njemu pokazao neprijateljstvo, on je znači morao vidjeti kopnost tih svojih postupaka. Ibn Asakir je zabilježio u 30. tomu svoje povijesti velike da je jedna skupina ljudi izišla na put, a među njima je bio čovjek koji je vređio Ebu Bekra i Omera. Stalno vređio koga Ebu Bekra i Omera. Pa je ova skupina ljudi osudili su. Znači, sprečavali u tome. Kaže, pa jednog dana se izvukao malo, pa su ga napali bumba. Znači, šta je bumba? Kaže, pa su ga napali kada je skupina, pa je počeo vikati u pomoć, tražiti pomoć, pa smo kaj došli da ga branimo. Kaže, pa se okomili na nas, pa smo morali, kaže, pobići. Pa smo ga, kaže, ostali kaj dok ga nisu raskovali. Bumba. Samo da je jako. Ljubav Ebu Bekra i Omera, kako je Gurije Sadat, kažu, to je od vjere, to je od islama. Znači, da voliš Ebu Bekra i Omera, to je sastavljeno dio tvoje vjere. A ti ne biješ i gdje Ebu Bekra i Omera? Pa kako onda kada vrijeđaš koga? Poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I zabilježi imam Ibn Asakir u istom dijelu stranica odmah posle toga, od Muhammeda ibn Ishaka ibn Osmana sin Sara, kaže da su bila dvojica braće u Nejsaburu, kaže koji su mrzli Ebu Bekra i Omera. Bili su, kaže, ko jedan, ko blizanci da su. I kaže, napravili bi dvije slike, dvije statue i kaže, gađe i udarili kao da su drvi Ebu Bekra i Omera. Kaže, pa nije prošlo nekoliko dana, kaže, dok se nije kuće zapalio blizu do toj kuće, od te statue koji spravili sve skupo. Kaže, Muhammed ibn Sada, a ja sam, kaže, bio u Meri kad se to desi. Ja sam bio u Meri kad se to šta desi. I zabilježi što Ibn Asakir na istom tomu, istoj stranici, od Abdurrahmana Buharivija, kaže da je jedan čovjek, da mu je rečeno na samrti, reci la ilaha illallah. Kaže, reci la ilaha illallah. Kaže, pa je rekao, ne mogu to izgovoriti. Zašto? Kaže, pa bio sam, kaže, nekada sa ljudima, kaže, koji su vrijedili Ebu Bekra i Omera. Družio sam samo sa ljudima koji vrijedili Ebu Bekra i Omera. Pa ne mogu li la ilaha illallah samrti izgovoriti. Pa što mislite da on neko vrijeđa koga? Poslanika svog. Allahu sunneta zemlje. Čak je bio, ima jedna, gdje se priča skoro u Egiptu, to je, gdje se priča Mahmud Šakir, to je otac Ahmeda Šakira, poznatog muhadisa. Njegov otac je isto tako muhadis. Bio je čovjek tamo koji se zove Taha Husein. Taha Husein je bio slijep čovjek koji je studirao je arapsku poeziju, a bio slijep. Pa je došao kod vladara i zatražio od vladara pomoć da ga pošalje, da mu da stipendiju da njemu studira tamo, da doktorira. Ili šta je da učio.
Pa je jedan imam sa Minbere govorio, kaže, kada je ovaj došao i obratio se vladaru, tom namjesniku tu, da ga pošalje, ovaj ga je postao i prihvatio, kaže, ovaj sa Minbere, kaže, ma abese ona tawalla iz džaehul a'ma. Kaže, nije se namrštio i nije se okrenuo kada mu je došao slijepac. Ko to kaže? Imam sa Minbere. Imam sa Minbere, kaže, nije se namrštio i nije se okrenuo kada mu je došao slijepac. Ime cilja šta? Aja. Abese ona tawalla iz džaehul a'ma. Namrštio se okrenuo kada mu je došao slijepac. Ovaj se nije namrštio okrenuo. Završio namaz, kad se završio namaz, ustao je Mohamed Šarbi, otac Ahmed Šarbi, kaže, ljudi, kaže, ponovite, kaže, namaz. Ovo što ste paljali za ovaj predije, to ne vidite. Ovo je vrijeđanje posla, ovo nije, kaže, musliman, ovo ne vidi ovaj namaz, paljajte posebno namaz. Drugi. Kaže Ahmed Šarbi, kaže, vidio sam tog imama, nakon što je bio ugled i poštovan i cijenjen među ljudima, kaže, vidio sam da kako ljudima papuče, kaže, dodaje na vratima i stavljaju papuče, ne bili mu ko šta dara. Ako dara, pa kad hoćete nekoga uvijediti, samo mu kaže, molim te, dodaj mi papuče ili stavi moje cipele u vravu. Znači, nećete nikad više ispuniti podarati. Ako hoćeš da ga učiniš, ne pretredim do sudnjeg dana, samo kaže, molim te, uzmite moje cipele i stavi to je. I zato oni kad gađaju groblja, tamo žive da gađaju. To je, znači, nema većeg poniženja nego da ga papučom cipelom gađa. Ova je cipele uzimao ljudima i stavljao ne bili šta dobro. Moraš ti pričati, ti ako želiš, ti pohvali, ako želiš pohvaliti, to tako seba koji ima iza sebe tako musibeta i nedaća, pohvali na drugi način. Ali hvaliti ga na račun poslanika, degradirati ličnost poslanika, on se namrštio i okrenuo se. Allahov poslanik poziva ljude, govori skupini Kurešija, islam im izlaže, ne bili primili i došao slijepac nakon toga. Za razliku od vam nekoga tako ko raspolaže imetkom muslimana i daje dijeli onako po svoje nekakvoj želi i viziji i viđenju i tako. Pa je ličnost poslanika sve sačuvana Allahovom voljom, njegovim čuvanjem. I stoga gledajte svakoga ko uvijedi poslanika sve na bilo koji način mora na šadunjalu ovdje uzvišenje. Allah mora pokazati svoju moć u tome što čini. Pa ima liko drugi mimo poslanika, već moraš, ima naći nekog muslimana tamo, ima i dosta. Ali okomiti se ličnost poslanika, to znači da je čovjek samo da se presudio. I stoga uzvišenje Allah kaže innake te inake mustehzi'in. I mi ćemo te sačuvati od onih koji se s tobom smijali. Pa je to poslanik, on zagarantovan. I to je odlika našeg vjerovjesnika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, što je nespravnije.